Rasadnike i plantaža Goji Ljuba i sinovi u Nišu uspešno se bave proizvodnjom mlekovitih bobica, preradom i prodajom sadnog materijala već punih 5 godina. Nemanja Jovanović, direktor je firme Goji Ljuba i sinovi, u okviru koje je ogledna plantaža sa čak 12 varijeteta bobica, kao i rasadnik na kome proizvode sertifikovani sadni materijal. Plantažeri usađuju sa ovim sadnicama plantaže i vrlo je profitabilna i lekovita bobica, pogotovo crni goji. Ko sertifikuje sadnice? Ko sertifikuje uopšte proizvodnje? Pa ove naše sadnice su iz stratifikovanog semena, sertifikovane preko Ministarstva poljoprivrede. Imamo dozvolu za reprodukciju ove biljke iz Kine, preko firme sve to ide, tako da imamo papire za reprodukciju goji bobica. Za proizvodnju ovih bobica potrebna je parcela od najmanje 10 ari, a prema rečima Nemanje, crni goji već u nultoj godini vraća uložena sredstva i ubraja se u najprofitabilnije biljke. Inače, firma Goji Ljuba i sinovi jedina u Evropi ima crni goji. U prvoj godini već imate zaradu. Sa 10 ari je potrebno oko 1000 sadnica, osunčana parcela da je, da ima vode, struje i plastenik je vrlo bitan zbog konstrukcije i plamenjača koja može tokom june, jula da se javi, da ne bi spržila list, plod i mnogo je zaštićeniji i zdraviji plod kad je pokriven pod folijom. Tako da ovo je moderno plantažerstvo. Jedna porodica eto na 10 ari može vrlo dobro da živi. Bobice vode poreklo sa Tibeta, a u kineskoj tradicionalnoj medicini koriste se preko 2000 godina. Odnedavno su dobile svoje zasluženo mesto u celom svetu, te se sa pravom danas nazivaju superhranom. Goji bobice, pogotovo da kažem za crni goji, mi smo jedini koji imamo crni goji i bavimo se ozbiljno ovom proizvodnjom, sadrži antocijanine, to su oni ljubičasti pigmenti koji su veoma antioksidativno delotvorni, pogotovo za ćelije raka, ljudi koji su pod hemoterapijom. Bobice vrlo uspešno rešavaju taj problem u kombinaciji sa ostalim voćim povrćem koje savjetujemo planom ishrane. U sve naše proizvode i sadnice mi poklanjamo ljudima plan ishrane za zdrav način života. Ali one su neutralnog ukusa, dobre su za dijabetičare, kardiovaskularna oboljenja, sadrže mnogo nutrijenata koji su pozitivni, koji nema u ostalom voću, to jest u većoj koncentraciji ima u crnom goji. Pored sadnica, firma će prilikom kupovine budućim plantažerima ponuditi i olakšice poput skice plastenika kakav je potreban, edukacije i saveta. 1000 sadnica, otprilike mi dajemo po polovinu cene sadnica, znači oko 20.000 eura je dovoljno za 10 ari u fulu da se napravi plastenik. E sad kad bi mi dajemo po polovinu cene sadnica, kad bi i opština, država nešto pomogla plantažerima, to bi bilo još bolje. Tehnologiju celu, mi već 10 godina se bavimo sa ovim, od prskanja, od prihrane, rezidbe, tehnologiju gajanja crnog goji, znači navodnjavanja, sve, celokupnu edukaciju dajemo plantažerima da su neko ko prvi put ulazi u voćarstvo i to može da krene. Jer smo mi bukvalno u svakodnevnom kontaktu sa plantažerima. Šta je problem, javi se preko Vibera, maila, to mu objasnimo odmah slikama, skicom. Nemanja nam je na kraju razgovora rekao da njegova firma sa budućim plantažerima prilikom kupovine sadnica sklapa kooperativni ugovor o otkupu ploda i to na 10 godina. Mi otkupljujemo plod, crni goji, po 20 evra po kilogramu, tako da plantažeri su već, kaže vam, u prvoj godini, u drugoj, na nuli uložena sredstva kada vrate. I očekuju brzu zaradu, brzo se okreće novac, što je vrlo bitno za našu proizvodnju, naročito na jugu Srbije. Tako je, ovakva sadnica, na primjer, kada se usadi ili zeljasta, ona toliko brzo se razgrana, formira koren, formira bobice u toj nultoj godini i već u nultoj imate do 300-500 grama bobica. U prvoj godini već imamo kilogram, ako 1000 sadnica puta kilogram, to je 1000 kilograma, po 20 evra, to vam je 20.000 evra. Uložena sredstva je vratila. Garantovano od početka
10 godina sklapam ugovor, 10 godina se obavezujem sa plantažerima o otkupu.